Ta mapa predstavlja olakšanje korisnicima koji su, u, naravno, fokus je bio turisti, jer čitav servis je turistički. Tako da su fokus bili strani turisti, kao i domaći turisti, koji mogu jednostavno da prođu kroz grad, kroz sve ulice, da vide u stvari ljepote, naravno, našeg grada, da vide kulturno-istorijske objekte na kojima je bio fokus i može bitno istaknuti, za razliku od globalnog servisa Google, da smo mi otišli jedan korak dalje i napravili smo audio zapise kulturno-istorijskih objekata koji turistima koji dođu mogu dobiti neke informacije o tom objektu. Da virtualni svijet polako gura u stranu realni, potvrđuje i otvaranje prve Street View mape virtualnog prikaza ulica Sarajeva. Od sada svi oni koji ne vole hodati po snijegu, niti se smrzavati, mogu iz vlastitih toplih domova prošetati ulicama glavnog grada Bosne i Hercegovine uz pomoć miša. Realizacijom prve faze projekta Betatel Studio, koji stoji iza servisa, savremenim korisnicima interneta uz pomoć 10.000 fotografija omogućili su snalaženje među 3.000 tačaka, uglavnom objekata od privrednog, turističkog te kulturno-historijskog značaja. Za sada virtualna mapa obuhvata tri sarajevske općine: Stari grad, centar i djelomično Novo Sarajevo. Ovo je jako kompleksan posao i jako dugo vremena je bilo potrebno da se uradi ovaj dio grada. Mi smo u prvoj fazi uradili, hajmo reći, najinteresantniji dio grada koji bi trebao stvar da se prezentira svima. I naravno, kao i svi, imamo problema sa finansijskim sredstvima, tako da jednostavno nismo mogli ostalo sve uraditi. Pored turističke promocije grada Sarajeva, virtualna mapa omogućava i promociju kompanija. Pošto i Sarajevo kao kanton nema neku posebno tačnu mapu, onaj, tako da na ovaj način mi smo jednostavno želeli da imamo jednu tačnu mapu koja je rađena i sigurno jedna od najtačnijih mapa, ili crtana na osnovu satelitskih snimaka, znači sigurno jedna od najtačnijih mapa u gradu, i jednostavno ćemo pružiti tim potencijalnim klijentima način i neki vid njihove promocije. Jer je jako interesantno kad vi nekom govorite gdje se nalazite, onda on pošaljete da on prođe tim dijelom grada da zna gdje se vi nalazite. Jer kad ja negdje, na primjer, kad idem neki grad, kad dođem u neko okruženje, aha, tu je ova zgrada, znači oni su tamo pa desno. Na neki način jednostavno ćemo im olakšati da dođu do željene lokacije. Prvu fazu projekta podržala je Fondacija Mozaik uz poslovne partnere Evropsku uniju i grad Sarajevo. S obzirom na značaj, ciljeve, ali i činjenicu da će 2017. godine Sarajevo i istočno Sarajevo biti organizatori zimskih olimpijskih igara za mlade, virtualna mapa itekako bi doprinijela ukupnom dojmu o gradu. Inače, imamo problem sa našim institucijama čiji je možda posao u stvari, onaj koji bi nam trebali podržati ovakve projekte koji će sigurno doprinijeti u razvoju i svijesti i naši ljudi, nije samo stranaca, nego i svijesti domaći kako da kažem, korisnika, jer i mi polako ulazimo u te neke vode da pratimo te neke svjetske trendove. Brzina informacija tako brzo ide, što je sada ovom, on sada i kod nas ovdje. Tako da sigurno društvena zajednica, kada su institucije u pitanju, neophodno bilo da podrže ovakve neke ideje koje će sigurno doprinijeti razvoju ovog grada.